Halo, dobar dan. A Gara je, jeli? A, šta je bilo, Garo? Hoćeš da se vakcinišeš? Bravo, tako i treba. Ja ću se vakcinisati samo kad ugrabim i čim dođu vakcine u Republiku Srpsku i BiH, ja ću se vakcinisati. I evo ti nove pjesme. Hoće Gara da primi vakcinu i priznaje svjetsku medicinu. Hoće Gara da primi vakcinu i primit će bocu na Sokocu. Pozdrav za beogradske studente.